Programi i projekti koji se sprovode u oblasti inkluzije i integracije svakako imaju za svrhu da se problem, a i rešenja institucionalizuju. U tom procesu i na tom putu potrebno je uspostaviti dijalog sa svim predstavnicima romskog kolektiviteta. U ovom slučaju govorimo o ulozi intelektualne elite, odnosno studenata. Dobroveče želimo Branislavu Nikoliću iz Vojvođanskog romskog centra za demokratiju. U toku je stipendijski program koja vaša organizacija sprovodi. Recite nam nešto više o tome i na koju adresu zainteresovani mogu da se prijave. Dobroveče Aleksandra i tebi i vašim gledalcima kraj malog ekrana. Konkurs je otvoren do 7. novembra 2019. godine. Za početak bih rekao par stvari o projektu. Projekat je dodeljen Vojvođanskom romskom centru za demokratiju kao partnerskoj organizaciji Romskog edukativnog fonda koji je sprovodio Roma Versitas projekat i kao takva je imenovana da sprovodi projekat povećane mogućnosti obrazovanja za romske studente i romsku omladinu na Zapadnom Balkanu i Turskoj, koji je podržan od strane Evropske unije. Sam proces aplikacije se sastoji od online aplikacije koju je neophodno da svaki student popuni. Online aplikaciju studenti mogu pronaći na sajtu Nacionalnog saveta romske nacionalne manjine ili na sajtu Kancelarije za inkluziju Roma. U okviru samog sajta postavljeni su kriterijumi i opis programa ko se može da aplicira, gde naši studenti mogu sve to lepo da pročitaju i vide da li ispunjavaju sve neophodne kriterijume za prijavljivanje na stipendijski konkurs. Ono što bih ja savjetovao svim studentima jeste da ne oklevaju nego da apliciraju jer nemaju šta da izgube. To je prva stvar. Druga stvar, ovaj projekat se sastoji iz 3 komponente. Druga komponenta projekta jeste radno stažiranje, u stvari zapošljavanje studenta. Projekat je namenjen studentima koji su završili fakultet kako bi obavljali radnu praksu u institucijama za koje posjeduju kvalifikacije. I treća komponenta projekta jeste tutorship, to jest rad sa profesorima u slučaju ukoliko u tokom studija imaju problematičnih predmeta sa kojima ne mogu da se izbore. Koje su još projekte sprovodite da od pomoći studentima? Vojvođanski romski centar za demokratiju sprovodi projekat Roma Versitas, koji je sada već ustaljena stvar Vojvođanskog romskog centra za demokratiju. U okviru Roma Versitas projekta studenti mogu da apliciraju za dodatne časove stranog jezika, za časove engleskog jezika, prosto mogu da dođu da koriste kancelariju, prostor i da nam se obrate za bilo koju vrstu pomoći koja im je neophodna. Možemo samo za kraj još da nam kažete na koju adresu, e-mail adresu zainteresovani mogu da se obrate? Zainteresovani, ukoliko imaju bilo kakvih pitanja koja nisu jasno definisana u konkursu ili neke nedoumice, mogu da pošalju ili da nam se obrate putem e-maila vrcdrv.stipendije.rs@gmail.com. Hvala vam na gostovanju. Mi da pogledamo